Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski sinoć je u obraćanju naveo da će, kako kaže, biti dobrih vesti sa fronta, ali nije dao više detalja. Zelenski nije precizirao šta se dešava u Hersonu na jugu, gde zvaničnici i vojni analitičari predviđaju da će se odigrati jedna od najvažnijih bitaka, prenosi Reuters. Najžešće borbe na istoku Ukrajine vode se u Avdijivki ispred Donjecka i kod Bahmuta, dodao je Zelenski. Ovde se najbolje vidi ludilo ruske vojne komande. Dan za danom, mjesec za mjesecom, tamo teraju ljude u smrt, izvodeći najveće artiljerijske napade. Rusija neće moći da se oporavi od takvih gubitaka, rekao je Zelenski. Ukrajinske trupe se drže protiv kontinuiranih napada ruskih snaga u dva istočna grada, dok je vojska na južnom frontu spremna da se bori za strateški region Herson, koji Rusija ojačava, piše Reuters u analizi. Reuters navodi da su ruske snage nekoliko puta pokušale da osvoje Bahmut, koji je na glavnom putu ka ukrajinskim gradovima Slavjanski i Kramatorsk.